Velika astrološka prognoza za 2020. godinu. Evo što čeka Srbiju. Astrolog Velimir Remić otkriva što očekuje Srbiju u 2020. godini. Horoskop Srbije za 2020. godinu pokazuje da će biti nastavljen trend rasta ekonomije i poboljšanja životnog standarda građana, ali će to smetati srpskim neprijateljima koji će na razne perfidne načine pokušavati da zaustave progres srpske države. Možemo da očekujemo još obaveštenih afera i skandala, sve to sa ciljem da se nanese šteta našoj zemlji koja gaje odlične odnose sa Rusijom i Kinom pre svega. Zapad gubi moć i završava se era njihove opake vladavine, a to urušavanje biće sve jače od januara 2020. pa i narednih godina, što nama i tekako odgovara imajući u vidu nerešenu situaciju oko Kosova i Metohije, pa savjetujem onima koji se pitaju u vrhu vlasti da što je moguće duže odlažu bilo kakvo rješenje koje bi bilo produkt zapadnih pritisaka i ucena. U južnoj srpskoj pokrajini biće provokacija, pljačke i zastrašivanja srpskog življa kao i do sada, ali ulaskom planete Mars u znaku Ovna na Vidovdan 2020. otpočet će period kako globalnih opasnosti, tako i velike napetosti na Kosovu i Metohiji. U astrološkoj simbolici Mars u Ovnu ukazuje na povrede, posekotine, pucnjavu, tuče, nasilje, agresiju i nemire. Kada Mars krene retrogradno znakom Ovna od 10. septembra pa do 14. novembra, moguće su pojačane tenzije koje vremenske nepogode u vidu požara, zemljotresa, odrona kao i nesreće na gradilištima. Srbi će u 2020. biti prilično nervozni, nestrpljivi i svađalački nastrojeni, te je veoma važno svemu dati smislu i prestati kukati nad sudbinom, jer svaki čovek ima slobodnu volju da nešto učini za sebe i svoju porodicu. Taj stres i frustracija koju će ljudi osjećati treba da se kanališe kroz fizički rad i bavljenje sa sobom, a nikako na ulicama kroz proteste koji mogu biti organizovani pod dirigentskom palicom stranog faktora. Jupiterov tranzit kroz znak Jarca, koji je povezan sa državom Srbijom, ukazuje da ćemo ipak dobro proći uprkos velikim iskušenjima i provokacijama koje budu na snazi u ovoj godini. Problemi su mogući u vezi sa rudnicima, kamenolomima, a nisu isključene ni štete na pojedinim poljoprivrednim usevima, kao i neprijatnosti sa podzemnim vodama. Prva polovina godine ukazuje da može doći do neslaganja sa MMF-om, a aspektovani su i problemi sa stranim bankama. Naime, moguće otkrivanje nepravilnosti koje su činjene prema klijentima, pa su izgledne kazne. Doći će do prestanka rada pojedinih banaka i otvaranja novih. Srbija će tokom 2020. godine imati šansu da privuče velike investicije iz Turske i arapskih zemalja, čim novcem može biti značajno popunjena državna kasa. 2020. godine treba ulagati u poljoprivredu, odnosno proizvodnju organske hrane, zatim u drvnu industriju, proizvodnju namještaja i građevinskog materijala. Naši sportisti će postići značajne rezultate u 2020. godine na međunarodnim takmičenjima, a posebno na letnjim olimpijskim igrama. Novak Đoković ulazi u period stabilnosti, naime Saturn iz Vodolija će od proleća pa nadalje biti u velikom vazdušnom trigonu sa njegovim suncem u blizancima i u sekstilu sa mesecom u znaku Ovna. On će ostvariti fantastične rezultate i ponovo će učiniti Srbiju i sve Srbe ponosnim, jer će osvojiti ne jednu, već više medalje u 2020. godini. 2020. godina nosi astrološke aspekte skandala u svetu srpskog sporta. Jupiterov tranzit kroz znak Jarca, odnosno Srbiju, ukazuje da će strane kompanije doći i pokazati interesovanje za istraživanje i eksploataciju prirodnih bogatstava. Srbija će biti izložena učestalim verbalnim napadima od strane svojih susjeda i to pogotovo u periodu od 4.1. pa do kraja februara.